uvečer ovoga istog dana prvog tjedna, dok su učenici u strahu od židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im, mir vam. To rekavši, kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dakle u njih i kaže im, primite Duha Svetog. Kojima otpustite grijehe, opuštaju im se, kojima zadržite, zadržaju se. Riječ Gospoda.